وأين قرطبة دار العلوم فكان من عالم قد سما فيها له شان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد. Da odmah da uđemo direktno u temu. Znači, nastavljamo sa fiskim predavanjima, odnosno počeli smo ciklus predavanja redom kako ide u fiskim knjigama. Do sad smo obradili komplet poglavlje Tahareta, Kitabu Tahare, knjiga o Taharetu. A sada smo ušli i počinjemo sa novim poglavljem, to je Ahkamu Salah ili Kitabu Salah, knjiga o namazu ili, ili propisi vezan za namaz. Do sad sam se vraćao na knjigu, uglavnom se vraćao na knjigu koja je napisana u Medini od grupe autora sa predgovorom od sadašnjih ministra. Ministra vjerskih poslova u Saudijskoj Arabiji, Saliha Ali Šeha, a to je knjiga Fiqh Sunne ili Mojeser, olakšani fik. Knjiga je jezgrovita, odnosno skraćena, i vraćam se na nju, s tim da ona ima jedan nedostatak, a to je stvari da ne obrađuje korist te knjige u tome što ona se vraća na način kako islamski pravnici obrađuju pitanja, ali nedostatak je što nedostaje mnoga pitanja i što se radi samo po onom mezebu kojih su oni spomenuli. Mada je to potrebno u početnoj fazi izučavanja fika. Pa se ja onda prebacit ću sad u narednim predavanje na knjigu Temamu Sunne. Fiqhil Kitabi Vasehih Sunne. Ta knjiga od autora egipatskog šeha učenjaka Adila Jusufa El Azazija. Knjiga je sa ove strane, sa strane izučavanja onog koji kao početnik pristupa ovim temama, kojem je cilj da nauči, odnosno da stekne poimanje fiskih mesela i pitanja i da uzme osnovno znanje izgrađeno šerijskim argumentima. Knjiga je jako korisna i dobra i malo detaljnije obrađuje neka bitna pitanja. Zbog toga ću se vraćati naredno mišljala na ovu knjigu. A i do sad sam se u nekim pitanjima vraćao na tu knjigu. Dobro, da krenemo redom. Znači, večeras govorimo o uvodnom dijelu vezano za namaz, a to je fadlu salati, ahemijetu salati i tako dalje, važnost namaza, bitnost namaza i osnovni propisi prije nego što krenemo o babu mevakit, poglavlje o namazskim vremenima. Namaz, riječ salat u arapskom jeziku znači et dua, dova ili molitva. O salli alihim inna salateke sekenu lehum. I dovi njima, zaista je tvoja dova njima smiraj. Šerijatska definicija, a tako islamski pravnici pristupaju, znači pojašnjavanju mesela i pitanja, šerijatska definicija namaza je da je namaz et-ta'abbudu lillahi, obožavanje Allaha dželešanuhu, bi akvalin wa af'alin, sa riječima i radnjama, određenim riječima, određenim radnjama, maksusa, muftetihatun, koji odpočinje bit tekbir, koji počinje sa tekbirom, muhtetimetun bit teslim, završava se selamom. To je uglavnom najraširenija definicija namaza. Znači, da je to ibadet, znači ibadet riječima i radnjama određenim, specifičnim radnjama, strogo određenim, koji odpočinje, opet ponavljam ću definiciju, počinje sa tekvirom, završava sa selamom. Iz ove definicije je zanimljiva stvar, da ovdje odmah napominjem, to od sebe napominjem, iz ove definicije se razumije da je dženaza namaz u šerijskom smislu. Zašto? Zato što počinje sa tekbirom, završava sa selamom. Iako je čitava dženaza namaz, se obavi u stajačem položaju, bez rukua, je li tako? Bez sežde.
za razliku od seđde tilavata i seđde šukr. Seđde tilavata, znači ona seđda koja se učini prilikom učenja Kur'ana, i seđde šukr, i seđde koja se učini zbog šukra, kad se zahvalimo, nešto desi, nešto desi, čime se obradujemo ili se otkloni neki musibet, pa padnemo na lađe šanom seđdu. Ove seđde nisu namaz. I nije uslov, u njima nije uslov da počne se tekbirom, završi sa selamom. Niti je uslov da osoba bude i pod abdestom. I ne obrajaju se u namaz. Mada oko toga ima razilaženja, ali ovo je diže ispravnije mišljenje. Allah zna najbolje. Što se tiče propisa namaza, po iđma učenjaka, po Kur'anu, sunnetu iđma učenjaka, namaz je vađib. Vidjet ćemo poslije razilaženje oko toga koji su namazi vađib, to će nam doći poslije inšala. Da je namaz vađib po Kur'anu, mnogo je kur'anska ajeta koja o tome govori. Imamo 82 ajeta koja se spominje zajedno namaz i zekat, a onaj ajet sa kojim dokazuju osnovni ajet obavezu namaza, i na salate, kanete, ale mu'minine, kitabama, puta, zaista je namaz mu'minima vremenski strogo određena obaveza. Također, od suneta u hadisu, mnogo je hadisa, a od poznatih hadisa, onaj poznati hadis mutefek na lihe od Ibn Omera radijallahu anhuma, bunil islam ala hams, izgrađen islam na pet stvari. Prvo, dva šehadeta, drugo, iqami salah, obavljanje namaza. I iđma učenjaka, skoro da nema knjige fikske koja govori o namazu, a da nije spomenuto da je namaz vađib. Jedino što ima razilaženje između Hanefija i džumhura učenjaka, Hanefije smatraju namaz farzom, odnosno pet vakata namaza smatraju farzom, a vitr namaz smatraju vađibom. Dok kod džumhura učenjaka, razlika u terminologiji, znači, kod džumhura učenjaka nema razlika između farza i vađiba, kod džumhura učenjaka pet vakata namaza je farz i vađib, jedno te isto, znači. Znači, razlika je samo u poimanju termina. Kod Hanefija farz znači strožija obaveza, a vađib je, znači, također obaveza, ali nije stroga na stepenu farza. I za jedno i za drugo, ako se izostavi, ima kazna. Znači, razilaženje iz usula fiqha, u stvari terminologije poimanja toga. Dobro. Uglavnom, što se tiče stepena, znači, kolika je bitnost i važnost namaza, dovoljna je ta stvar da je, znači, namaz jedan od najpotvrđenijih farzova u islamu, nakon dva šehadeta dolazi namaz, kao što je potvrđeno mnogim hadisima, pogotovo na hadis mutefkon alejhi od Muaz ibn Džebela, kada ga je poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Jemen i kada mu je rekao ti ćeš doći kod ehlu kitabija i neka bude felekun awwala ma tad'u ilayhi, neka bude prvo što ćeš pozivati, a to su dva šehadeta, a nakon toga je došlo, kaže, ako ti se oni odazovu u tome, kaže fa'alimhum, kaže onda ih upoznaj, obavijesti, an Allah iftarada alihim hamsa salavati, da Allah šanu obavezao njih da klanjaju pet vakata namaza fi jom valida, u noći dan. Što govori o stepenoj važnosti namaza, znači da nakon dva šehadata dolazi namaz. A sa druge strane, mnogi učenjaci su naglasili, poput Ibn Kajima, Ibn Hazma i drugi, da je ostavljanje namaza da je veći grijeh od poznatih velikih grijeha, a to je da je, znači, ostavljanje namaza je veći grijeh od, to su naglasili jasno riječima, i od zinaluka, i od krađe, i od potvore, i od kamate i sličnih velikih grijeha. To su jasno naglasili u svojim knjigama, znači da je ostavljanje namaza veći grih od toga. Iako u praksi mi imamo među muslimanima jedno pogrešno poimanje toga, da mnogi članovi porodice prelaze svojim najbližim, prelaze preko toga što ostavljaju namaz, i tu imaju širine i razumijevanja, ali nemaju razumijevanja širine i spremni su da prekinu kontakt i odnos sa njima ako radi neki od ovih drugih grijeha. Čime se u stvari razumije da oni stvari smatraju da su ovi ostali veliki grijesi veći od ostavljanja namaza, što je pogrešno. I o tome su govorili mnogi učenjaci.
a što je vrlo bitna stvar. Koji su namazi propisani? Oko toga imamo lagano razilaženje. Džumhur učenjaka je na stavu da je propisano samo 5 vakata namaza. Umjesto, petkom umjesto podne namaza mijenja, umjesto podne namaza je džuma namaz. Obavezan onom, naravno, ko nije musafir, ko nije, ko nema neki drugi razlog da, da ostavi džum namaz. Dok sa druge strane imamo hanefije koji se izdvojuju, koji smatraju da se uz 5 vakata namaza, beš vakata pridružuje i vitr namaz, oni ga smatraju vađom. Dok je džumhur učenjaka ostala 3 mezeba na stavu da je vitr namaz mustehab, da nije vađib, što je ispravan stav, na to ukazuju dokazi, doći da mi će da govori o tome, inšala. Ispravni je stav ono o čemu je džumhur učenjaka. Naravno, ovdje sad dolazi, pazite, dolazi tu bajram namaz, da li je on vađib ili je fard kifaja, onda dženaza namaz, je li on fard kifaja ili mustehab ili vađib i tako dalje. Uglavnom, i bajram namaz i dženaza namaz ispravno da su oni fard kifaja. Znači, ako obavi skupina muslimana, spada odgovornost grijeh od drugih muslimana i to je bliži stav i ispravniji stav. Tako da te namaze stavljamo na stranu. Također, tehijetul mešid, tome slično, iako je došla naredba da kada se uđe mešid se klanja, ispravno je po 4 mezeba po džumhur učenjaka da je on mustehab, ne vađib. Iako ima neki koji kažu da je vađib. Uglavnom, dokaz na čemu je džumhur učenjaka da namazi koji su važi, koje je farz obavljati važi, farz ajn, stroga pojedinačna obaveza svakom muslimanu, to su 5 vakata namaza. Dokaza za to ima mnogo. Dovoljan je dokaz onaj hadis, osnovni hadis, kada je došlo, hadis motefku na livu raznim rivajetima, kada je došla propisanost 5 vakata namaza, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ono poznatom hadisu Isra'a, kada je u početku bilo propisano umetu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem 50 namaza, pa je smanjivan broj kada se vraćao poslanik sallallahu alejhi ve sellem Allahu dželešanuhu i smanjivan je broj na 5 namaza. Je hamsun, znači došlo u hadisu da Allah rekao to je pet namaza propisani, wa hiya hamsune, a to u vrijednosti 50 namaza. Ma yubaddalu al-qawl da je kod mene se ne mijenja govor, kaže uzvišeni u hadisu kuciju. Također imamo i drugi hadisa, poznati onaj hadis od Talhe ibn Ubejdullaha, kada je došao beduin poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pitao ga Allahu poslaniće, mada iftara da Allahu alaihi min salat, šta je Allah, pitao je za druge stvari, šta je Allah šanu obavezao mene po pitanju namaza, molitve. Pa je poslanik sallallahu alaihi rekao hamsu salavati, 5 namaza. Pa je onda jasno naznačio, hel alaihi gajruha, da li je na mene obaza klanjam neke druge namaze mimo 5 vakata namaza. Pa je on odgovorio, la ila ne tatava, ne osim da dobrovoljno klanjaš. S ovim, ovaj hadis je, znači, direktan po ovom pitanju, govori, znači, dokaz je da nije obave zaklanjati mimo 5 vakata namaza, drugi namaze, odnosno imamo oni koji su na stepen fard kifaje, što smo već spomenuli, inšala. Također, hadis je dokazio ovaj propis, onaj poznati hadis, sa kojim se inače dokazuje da li je ostavljaš namaza kafir, nije kafir, onaj hadis od Ubade ibn Samita u kojem je došlo kada je došao haber do Ubadeta da je jedan od Ensarija rekao Ebu Muhammed da je vitr vađib. Pa je on rekao kedebe Muhammed, odnosno pogriješio Ebu Muhammed u tome, kaže čuo sam Allahov poslanika sam sada rekao hamsu salavatin iftarada hunna Allah ala ibadihi. Kaže, 5 namaza je Allah Dželešanuhu obavezao svoje robove da ih obavlja i izvršavaju. Fa men džaa bihinne lem jenqus minhunne šeja istighfafen bihaqqihinne fe inna Allaha dža'ala dža'inu lehu jevmel kıyameti ahden en yudkhilahu džennet. Pa kaže, ko izvršava bihinne, ko džaa bihinne, znači ko izvršava ti 5 vakata namaza, lem jenqus minhunne šeja, ne umanji od tih 5 namaza ništa, istighfafen bihaqqihinne, umanjivajući njihovo
pravo, njihovu obavezu, pravo i ono što je hak, što se mora izvršiti vezano za pitanje vakata namaza. Allah Dželešanuhu je dao njemu ugovor na sudnjem danu da će ga uvesti u džennet. وَمَنْ جَابِهِنَّ قَدْ اِنْتَقَسَ مِنْ هُنَشَيَا. A kaže, ko dođe s tih pet namaza, اِنْتَقَسَ مِنْ هُنَشَيَا, i nešto umanji od njih, istihfafen, omalažavajući, ne dižući na stepen koji zaslužuju da budu, بِحَقِهِنَ, koji imaju pravo, lem yekun lahu inda Allahi ahd, on neće imati kod Allaha Dželešanuhu ugovor. Koji ugovor? Inša adzebu, ako hoće kaznit će ga, o inša gafere lehu, ako hoće oprostit će mu. Hadis inače, bilježi ga Ebu Davud, Nesai ibn Mađe. Ovaj hadis, većina učenjaka mu hadisa na stavu da je vjerodostojan, prihvatljiv. Neki ga mu hadis smatraju da ima slabosti. Zbog ravije Muhajriza, odnosno Ebu Muhajriz prenosi od Muhdiđija. Ovaj Muhdiđi je međhul, nepoznati ravija. S tim da ima drugi rivajeta, isto, s tim da ima razliku u tim rivajetima, u svakom slučaju ima razilaženje po pitanju vjerodostojnosti ovog hadisa. S tim da ima razilaženje onda oko poimanja ovog hadisa. Da li je ovaj hadis dokaz za ono što ime se dokazuje? Prvo, da li se može sa njim dokazivati da onaj ko ostavi nešto od pet vakata namaza, da time nije učinio djelo kufra, ili se ne može dokazivati, odnosno, o čemu je ovdje poenta? Ovdje što je došlo u hadisu, ko dođe s tim namazima i ne umanji od njih ništa, istihfafen, misli se da ne spuštajući na nivo koji mu ne pripadaju, omalovažavajući namaz, ne dižući na stepin koji obaveza digne namaz, kaže Allah Dželešanu, ima ugled kod Dželešanu da će uvesti u dženet. A kaže, ko im teka sa minuće, ako nešto umanji od njih, od tih namaza. Ovdje se, znači, ima se razinu kočenjaka, da li se misli ovdje na umanjivanje toga, da ne izvršava namaz sa njegovim ruknovima i vađivima kako treba, ili se misli neke klanjava, farzove neke ne klanja. Jedno i drugo tumačenje ima po pitanju ovog hadisa. Oni koji tumače da se ovdje misli da nekad klanja farz, nekad ne klanja, šara, da je ovo dokaz da onaj koji nekad klanja, nekad ne klanja, da ga to ne izvodi iz islama. Druga skupina njima odgovara da u stvari u hadisu se ne misli na to, nego se misli da ne izvršava namaz sa svim njegovim šartovima, ruknovima, vađibima, čak i sunetima. Ja. Jedno i drugo tumačenje postoji kod učenjaka, mada to naravno nije to jedini hadis u dokazivanju po ovom pitanju. Zanimljivo se, s ovim hadisom se dokazuje i to da je pet namaza propisano vjernicima, hamsu salavatin, iftara da hunna Allah. Allah je obavezao svojim robovima. Dobro. Znači, ispravan stav da je u stvari pet vakata namaza, dnevnih i noćnih, da su oni obaveza, stroga obaveza, za razliku od ostalih namaza. A onda ono poznato razilaženje među učenjacima, a to je razilaženje oko toga da li je tarik salah, da li je on kafir, nije kafir. To je duga tema, duga sa strane objašnjavanja dokaza, argumenata, ali se ona može rezimirati sa strane toga stavova učenjaka. A to je ono poznato, i to je naglašeno skoro svakoj fiskoj knjizi, da onaj men enkara salaten džuhuden, ko ne zanegira namaz džuhuden, znači negirajući njegovu obavezu, da je vađen. Kefere iđman, on je kafir po iđma učenjaka. To spominje skoro svakoj fiskoj knjizi i oko toga nema razilaženja. Znači po iđma učenjaka, onaj ko negira da je namaz obaveza klanjati, kafir po iđma učenjaka, pa makar i klanjao. Za razliku od onog ko zanegira namaz, naravno ovdje je izuzetak, kada se stalno spominje, izuzetak onome ko zanegira obaveza namaza su dvije skupine ljudi, a to je onaj ko živi daleko od muslimanske sredine i onaj koji je friško primio islam, on ima opravdanje da mogu imati takav stav pa se pouči tome, ako ustraju na tome, opet se spušta kufr na njih. Druga skupina, drugo stanje, a to je men tereke salaten tekasnuma tehavune, ko ostavi namaz iz ljenosti i nemarnosti, zbog ljenosti i zbog nemarnosti. Kakav je propis njega? Tu je ono poznato razilaženje. Imamo tu lagano razilaženje oko toga
šta se podrazumijeva pod ostavljačem namaza. Da li onaj koji nikako ne klanja ili onaj koji nekad klanja, nekad ne klanja. Uglavnom, znači oko toga čak imamo razilaženje. Recimo ono što se prenosi od velike skupine učenjaka, da kada govori o ostavljaču namaza, kaže, misli se na onog koji potpuno ostavi namaz. To je jasno naglasio šejh Islam ibn Tejmije. Ostavljač namaza je onaj, kaže, koji potpuno ostavi namaz. O njemu se, znači, razilaze učenjaci. A kaže, onaj koji ga nekad klanja, nekad ne klanja, na nje se, kaže, ne odnosi propis tarku sa vlata ostavljača namaza, nego je to, kaže, osoba, koja kao stvari klanja, znači nije ostala potpuno namaz, nego njoj nedostaje muhafazata ala salam, muhafazata, znači da bude ustrajna u namazu. Znači, ustaje namazu i na nju se, kaže, odnosi propis ovaj, znači, propis koji je spomenut ovdje u hadisu, koji je malo prije spomenut, ovaj hadis o Badat ibn Samita, koji je spomenut, znači, nekad klanja, znači, ima namaz, nekad klanja, nekad ne klanja, pa Allah šana ako će, prosit ćemo, oprosit ćemo, ako neće, kazat će ga i tako dalje. S tim da nije to djelo kufra, o tome, to jasno glasio što je Islame temije. Odnosno, ono će da kaže, i to je poznat stav, da se u stvari ostavljač namaza odnosi na osobu koja sebe tretira muslimanom i nema dijela koja ga izvode iz islama, ni sa uvjerenjima, ni sa postupcima, međutim ne klanja. Znači, ili je nekad klanjala pa potpuno prestala, ili je tako odrasla, nikad ne klanja, ali je od roditelja muslimana. Za takvu osobu, i sebe tretira muslimanom, za takvu osobu, znači, to je ono poznato razilaženje učenjacima, je li ostavljač namaza kafir ili nije kafir. Ona poznata dva stava, znači, prvi stav učenjaka na čemu je džumhur selefa, većina učenjaka selefa ima Ahmed, a to je da je to kufr, da je ostavljač namaza kafir, a onda drugi stav učenjaka da to nije djelo kufra, na čemu su učenjaci tri mezheba, Malike, Buhanife, Malike, Šafija, s tim da su Šafije imaju drugi stav, imaju drugi stav. Znači, gledaju sa strane mezheba, sljedbenika mezheba, džumhur učenjaka na stavu da to nije kufr. Gledaju sa strane učenjaka selefa koji su bili na ovom stavu, većina učenjaka da je to djelo kufr. To su dva poznata stava, znači, gdje je hanbelijski mezheb da je to kufr, gdje je tri ostala mezheba, Ebu Hanife, znači hanefijski, malikijski, šafijski, da to nije djelo kufra. A onda se razilaze oko propisa ostavljača namaza, šta sa njim raditi. Kada se utvrde praksa da je neko ostavljač namaza, prvi stav učenjaka je na tome da se ostavljač namaza ubija. Nakon što se utvrde da ostavlja namaz, pa zove se kod kadije, optuži se i on i dalje ustrajava na ostavljanju namaza. Po tri mezheba on se ubija. Kao šerijaska kazna je kod imama Malika i Šafije. Ubija se hadden kao šerijaska kazna, a i dalje se tretira musliman i ukopava se muslimansko mezarje. Kod imama Ahmeda ubija se juktel kufren, ubija se kao kafir, kao murter i ukopava se muslimansko mezarje i nasljeđuje se njegov imetak. Dok je Ebu Hanife, odnosno hanefijski mezheb, pardon, na stavu da ostavljač namaza, znači, la juktel, ne ubija se, nego sta juhbes hata yusallije. Nego se zatvori u zatvor, sve dok, yusjan ili juhbes, sve dok ne proklanja. Ne proklanja ili ne umre u zatvor, ali se ne ubija. Tu je stav hanefijskog mezheba. To su one osnovni stavovi učenjaka po pitanju kufra ostavljača namaza. A onda, ovo što sam prijedno spomenuo, znači, na tome je skupina učenjaka da tretira ostavljača namaza onaj koji nikako ne klanja. A imamo skupinu učenjaka koji smatra ostavljača namaza i onog koji nekad klanja, nekad ne klanja. I potpada i pod isti ovaj propis. I onda dođe često do zabune. Oko toga, znači, da bi znali, da bi pripisali neki stav nekom učenjaku, prvo moramo se vratiti na to šta on podrazumija po ostavljaču namaza. Recimo, zanimljiva je stvar, opće poznata stvar, recimo, od savremenih učenjaka, recimo, kada kaže Šejh ibn Utejmin, Bin Baz i ostali, ostavljač namaza,
kafir, oni misli na ono koji totalno ostavi namaz. Dok recimo šejh Albani kada kaže ostavljač, i oni su na stavu da je ostavljač namaza kafir. Dok recimo šejh Albani kaže da ostavljač namaza nije kafir. Međutim, on pod ostavljačem namaza naziva koga? Ono koji nekad klanja, nekad ne klanja. Što je jako, jako bitna stvar, šta on podrazumije pod ostavljačem namaza. Uglavnom, to je otprilike ona rezimije govora o toj temi. Dokazi za jedan i drugi stav, odnosno za sve ovo spomenuto, su duga tema. Govorilo se na nekim drugim mjestima. I nije ovo tako jednostavna mesela. Ovo je, znači, mesela hilafije, mesela oko koje su učenjaci razilazi. Razilazi do sudnjeg dana, bez obzira ko vam došao i priča o ovoj meseli. Da neko kaže, pa čekaj, ja sam čuo od ovog šeha rekao ovako, ja sam čuo od ovog daje rekao ovako. Kao da taj šejh i taj daja, mako on bio, može nešto donijeti s nečim novim, od ovo što su rekli učenjaci četiri mezbe, što je preneseno u stvari od selefa ovog umeta mesela, poznata od davnina i riješena ta mesela, razilaže onako kako jeste, hak je jedan, nema sumnje oko toga, a to ko je ispravno mišljenje tako dalje, to je sad tema za sebe. Allah za najbolje, znači bliže je ovo, znači da ostavljač namaza koji nikako ne klanja, da je to bliže kufru, a onaj koji nekad klanja, nekad ne klanja, da mu se potvrđuje islam, da ima islam kod sebe. Ja tu se naravno vraćam onda i na jedinje mesa od takvih osoba, kada zakolju hajvana šerijetski, sa ispunjavanjem šerijetskih šartova, vraća se na istu meselu. Dobro. Hadisa ili šerijetski tekstova koji govori o bitnosti, važnosti, potrebi namaza, mudrosti namaza i tako dalje, i govora učenjaka o tome. Knjiga je napisana mnogo, mnogo na tu temu. Koje su mudrosti namaza, koje su koristi namaza, šta imamo korist od namaza i tako dalje. Dovoljno sam ovdje, da su dva hadisa da upotpunimo govor o ovoj temi. Ili recimo kuranski ajet, inama ya'muru masajid illahi men amene billahi vel jeumil ahir wa qama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Kaže, oni kaže, koji jamoru, koji boravi i maretu, znači negdje nešto boraviti, biti tu u ovom kontekstu ajeta. Kaže, oni koji boravi u mešćidima, izgrađuju mešćid, izgrađuju s time svojim prisutnim boravkom, kaže, oni koji vjeruju Allaha, kaže, i sudnji dan, wa aqamu salah, i obavljaju namaz. I kamet salah je također tema koju su mufesiri i učenjaci govorili, šta znači kametu salah? Znači, održavanje namaza sa njegovim, sa svim onim što ispunjava namaz, da bude na stepenu onako kako je propisan. Onako kako je propisan. Duga je tema o tome, oko toga ima određeno zidaženje, oko poimanja toga što znači kamet salat. Uglavnom, ovom ajetu je došlo spomenuto, znači spomenuto, fa'asa eulaike yakunu minel muhtedin. Završava se ajet. Kaže, to su oni, kaže, koji će biti oni koji su upućeni, koji su na uputi. Znači, koji oni koji obavljaju ekamu salat, znači, ustrajavaju na obavljanju namaza. A onda dva hadisa upotpunjuju ovu temu, onaj hadis mutefekun alihi, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu sallam od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je poredio klanjanje namaza sa rijekom koja protiče pored kuće nečije, pa se on svaki dan u toj rijeci kupa pet puta, kao što došlo hadis. Rejtom lavo ena nehren bi babi ehadikom. Šta mislite, kaže, da je rijeka pored nečijih vrata, pored nečije kuće, nekog od vas, jak tesilo minhu kule jomne hamsemerati, kaže, kupa se, hamsemerati, kupa se, kaže, pet puta, svakog dana pet puta se kupa u toj rijeci. Hel jebqa min deren ihišen. Da li će ostati od deren, znači nečistoće od njeg ništa. Znači, ako se kupa pet puta u rijeci koja je pored kuće njegovi, pored vrata njegovi, nema sumnje da će uvijek biti čist. Pa su odgovorili Allahom poslanik sam la jebqa min deren ihišen. Neće ništa od nečistoće od njega ostati. Kaže, fedadike methel salavat. Kaže, to je primjer pet namaza. Jemhu Allahu bihinne hataj. Allah žanu briše sa pet vakata namaza grijehe. Koje grijehe? Male grijehe. Za velike grijehe po džumuru učenjaka obaveze učiniti teubu. Znači, to je divan primjer, najljepši primjer toga. Šta nam znači pet vakata namaza? To da se sa pet vakata namaza čistimo od malih grijeha.
a mali grijeh, pošto smo griješnici, uglavnom stalno, konstantno ponavljamo, upadamo u njih i činimo ih. Sad ovaj grijeh ili onaj grijeh, ili često stravamo na određenim grijesima. Znači, ovo je divan primjer, znači, da pojasnim stvar koliko je bitan taj namaz. Koliko je bitan namaz, koliko on treba znači u čovjeku, jednom čovjeku. Također, u drugom hadisu od Ebu Hurajre, koji bilježi Muslim u svojem sahihu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, salavatul hamsu, od džumu'atu ila džuma, pet namaza i džuma do džume, kefaretun lima vejnehune. Kaže, one su kefaret. One su kefaret za ono što je između njih, od džume do džume, od namaza do namaza. Ma lem takšel kebair. Znači, dok, sve dok osoba, znači, ma lem takšel osoba ne radi velike grije. Dok ne čini velike grije. Znači, velike grije ne ulaze u to, a mali grijesi ulaze. Dobro, dovoljno su ta dva hadisa koji govori u stvari o tome koliko, koliko je bitan, u stvari, koliko su bitne namaze, da osoba ustrajava na namazima, da Allah Žešanu sa njima čisti grije, odnosno osoba kao ustrajava na namazima, klanja pet, dvakat namaza svakodnevno, ona je konstantno u kontaktu sa Allah Žešanu, misli na Allaha Dželešanu, veliča Allaha Dželešanu, veže se za Allaha Dželešanu, Allaha Dželešanu dadne sa namazima nur, svjetlo, svjetlo imansko. Nur mu dadne u srcu koje će imati i na dunjalku, ima, i na dunjalku i na hiretu. To svjetlo koje se vidi i na licu i na čelu. I što je pojašeno u nekim šerijatskim tekstovima. I sa te strane, znači, to govori u stvari koliko je bitan, koliko su bitni u stvari koliko je bitno obavljati pet vakata namaza. A onda još kad tome dodamo, kad tome dodamo što kaže Ibn Tejmije, kaže ja'lam enne salate teha an fašajlu munker. Kaže, znaj da namaz, kao što je u kuranskom ajetu, inne salate teha an fašajlu munker. Kaže, zaista namaz odrača od fahša, pokvarenosti munkera. Munker je sve što je zabranjeno. Odnosno, namaz treba da te odvraća od pokvarnosti i od zabranjenih stvari. Kaže mi teme, kema zekar Allahu ta'ala fi kitab, kaže Allah što spomenu u svojoj knjizi. Kaže nastavku, kaže Ibn Temije, wal abdu iza lem tenhehu salatu an fahša'al munkar. Kaže, a rob, kaže, kada ga njegov namaz ne odvraća od pokvarenosti i od munkera, od haram dijela, haram radnji, raznorazni, dele dalika ala tadijeihi li hukuki. To ukazuje u stvari da on, kaže, judaija, znači ne izvršava njegova prava, njegove obaveze. Čega? Namaza. Znači nešto mu fali u namazu. Šta mu fali u namazu? Šta mu može fali da ne izvršava? Znači nije skrušen. Nije prisutan. Znači, šta to znači? Da osoba, ako klanja namaz ispravno, ona ne može biti ista poslije namaza kao prije namaza. Namaz treba da ga smiri, namaz treba da ga odvrati od grija. Ako je radio prije namaza neki grije, kad klanja namaz, ako ga klanja onako kako treba da ga klanja, svjestan pred kim stoji, šta izgovara i kome robuje, svjestan veličine Allaha Dželešanu, znači poslije namaza treba biti drugačiji. To je pravi namaz. Međutim, kod mnogi ljudi to nije tako. Mi imamo praksi, ali tako ima ljudi koji klanjaju, rade raznorazne grijehe. Do te mjere da jel, ima ono poznatu izreku narodu, ono, džaba njemu što klanja, jel? Klanja, a krade. Klanja, a među tuđu pomjera. Klanja, a radi ovo, a radi ono. Kao džaba mu namaz. To nije tačno i to će potvrditi temi. Znači, nije to tako. Nije mu džaba namaz. Jest da je to problem. Jest da je to greška. I zato u nastavku on kaže: "Emma hadithu men lem tenhu salatu an fashal munke lem yazidhu min Allah ila buda." Kaže, a kaže koga kaže namaz njegov ne odvrati od pokvarenosti i munkera, rama. Kaže lem yazid min Allah ila buda. Kaže, toga neće mu povećati osim od Allaha džalšan udaljenost. Znači, sa namazom se u stvari udalje od Allaha džalšan, ako ga nije odvratilo od pokvarnosti munkera. Kaže, iznome teme, kaže, fehuva hadithun laje se, kaže, ovaj hadis nije vjerodostojan, jako slab. I čak nije ispravan. I to će pojasniti.
وصلاته لا تزيد صاحبه لا تزيد صاحبها بودا كاجي jer namaz kaže ne povećava svome klanjaču onom koga klanja ne povećava mu udaljenost od Lađešana. Kaže bel alladhi yusalli afdalu min alladhi la yusalli. Kaže jer je, ne samo to nego je onaj koji klanja bolji od onog koji ne klanja. Kaže wal aqrabu ila Allah i bliži je Allah onaj koji klanja wa in kana fasika iako je fasik i grešnik. I to je pravilo i to je ispravno poimanje. Onaj koji klanja bolji od onog koji ne klanja. Iako ovaj koji klanja radi grijehe, a onaj koji ne klanja ne radi te grijehe. Odnosno, taj nedostatak što nekog njegov namaz ne odvraća od munkera, od pokvarenosti, iako je nedostatak, iako mu znači, namaz ne koristi mnogo, samim tim što klanja, što obožava Allahšanu sa najvećom potvrdom islama, znači, to je, znači, to ukazuje da je blizu, Allahu bliže od onog koji nema namaza i da je bolji od onog koji nema namaza, iako je veliki grešnik i radi velike grije. I to je ispravno, stavi ispravno poimanje. A onda ovdje da se vratim još da ne bi izostavio te mesele, vezano za to što islamski pravnici inače naglasi, ko je obavezan da klanja namaz. Rekli smo koliko namaza, ko je obavezan da klanja namaz, učenjaci naglašavaju obavezno, znači da je vađi klanja namaz kome? El muslim akil balik, muslimanu, akilu pametnom, balik punoljetnom. A za ženu još ima dva šarta, to je da je čista od hajza i od nifasa. U stanju hajza i nifasa nije dozvoljeno da klanja. Odnosno, ova prva stvar, znači da je vađib klanjati muslimana. Odnosno, namaz od kafira nije ispravan, batil je, zašto? Zato što mu nedostaje osnova, a to je islam. Svejedno bio, znači, kafir, znači, aslijen ili murted, bio originalni kafir rođen od roditelja nemuslimana ili murted rođen od roditelja muslimana pa se pomurtedio. Postao kafir, ostavio islam. Zašto? Zato što je fali osnova islama. Ovdje naravno imamo onaj detalj, ako neko hoće da primi islam, hoće da uđe u islam, pa umjesto da izgovori dva šehadeta, klanja namaz. Jel sa klanjanjem namaza postao musliman, ali nije postao musliman, poznato razilaženje. Da li se sami klanja namaza prije izgovaranja dva šehadeta postao musliman, nije postao musliman. Ima poznato razilaženje. Zbog čega? Zato što klanja, a nije ušao u islam sa dva šehadeta. Pa skupina činjaka kažu da je sa namazom postao musliman, drugi kaže nije postao. Oni koji kaže da je postao, zašto je postao? Zato što klopu namaza izgovori dva šehadeta i time je postao musliman. Jel? Drugi kaže ne, uslove prvo da izgovori, jasno da uđe u islam, pa da onda jel, da bi bio valjan namaz. Jedno i drugo ima osnova, ima smisla, poznato razilaženje među učenjacima. Uglavnom, naravno, šta je dokaz ovo da nije ispravan namaz onom ko nema kod sebe, ko nije musliman, a to je hadis koji smo malo prispomenuli od Muaz ibn Džebela kada ga poslanik poslao u Jemen, jer je rečeno u hadisu, prvo u što ćeš pozivati ehlu kitabi je šta? Dva šehadeta, ene Muhammed Rasulullah, ene šehadeta ene la ilaha illallah, u ene Muhammed Rasulullah, dva šehadeta, da nema drugog Boga koji zaslužuje da se obožava osim Allaha dželešanu i da je Muhammed Allahov poslanik. Tek kada se tome odazovu, onda ih pozivaš da klanjaju. Što znači da je uslov je znači osoba primi islam da bi joj bio valjan namaz. Dobro. Ovo se na odnosi na koga? Na ono koje je rođen od roditelja muslimana. Bili oba roditelja musliman ili jedan od dva roditelja muslimana. Pripisuje se bolje vjeri po većini učenjaka. On se tretira muslimanom, znači od malena se tretira muslimanom, nema potrebe da izgovori dva šehadeta i kad postane punoljetan, obavezan da klanja i onda se broji grijesi ako ne klanja. Osim ako se uvjerenjima i djelima izašlo pomurtedio i prije nego postao punoljetan. A može biti murtet prije punoljetnosti, zašto? Ako može biti musliman prije punoljetnosti, može biti i murtet prije punoljetnosti. O tome smo govorili nekim drugim prilikama. Drugi šart ovdje kaže da bude akil, da bude pametan i balik, punoljetan. To je došlo u onom hadisu.
opće prihvaćenom hadisu koji bilježi Abu Davud i Tirmizi, Nesai ibn Mađe, znači ashabu sunen, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radalira da na rufi el kalem an selase podignut te period trojice anin međununi hata je fik od lude osobe dok se ne vrati pameti, dok joj se ne vrati pamet, vani sabi hata jehtelim od djeteta dok ne postane punoljetan, van naime hata jestekid i od osobe koja spava dok se ne probudi. Podignuto pero, znači ne broje mu se djela, ne računaju mu se djela. I to je po iđma učenjaka i spominjice obe ove stvari, znači i punoljetnost i pamet. A onda sad imam detalje oko toga, jel, vezano za osobu koja nije uračunljiva, da li treba klanjati, koliko treba klanjati, a onda, pazite, u praksi imamo i detalje toga, nisu sve neuračunljive osobe, nisu na stepenu. Imamo neuračunljive osobe koja je totalno luda, imamo osobe koja ima periode kada je u redu, normalna pri sebi, periode kada nešto obuzme, nije svoja. A imamo osobu koja nije luda, nego je malo luda, kako kažem, malo luda, debila, onako glupa osoba, nekonta. Ali razumije to kad se pojasni da klanja, ajde radi i tako dalje i treba, ona je obavezna. Znači nije tu na istom stepenu, ludost nije na istom stepenu. A što se tiče osobe u stanju hajza i nifasa, naravno poznat da smo tefku na lihoda iši radila, da je kada je upitana od one ženi zakona rekla anti haruri, jesi ti haruri, odnosno jesi ti od havariđa, došlo pa pitaš takvu stvar, jer ona pitala zašto mi trebamo napostiti dane posta u toku Ramazana, jel? Treba napostiti dane koje smo izostavili zbog hajza, dane posta u toku Ramazana, a ne treba naklanjati namaze. Odnosno, hoće da kaže, zar nije preče da naklanjamo, ono logično, jel? Zar nije veća obaveza namaz nego post. I logično da treba napostiti namaz, nego da treba naklanjati namaz, nego napostiti post. Pa je Aisha radna pitala, kaže, jesti, od Haridžija, jer su Harure mjesto u Iraku gdje se pojavili u prvom momentu Haridžije. Zašto je tu pitali? Zato što Haridžije šta? Oni kažu ono što je došlo u Koranu, to samo, ništa u hadisi, to. Zašto ništa? Pa zašto su protekvirili sve ostalo? Jel? Ako su protekvirili Ali i ostali ashabi i tako dalje, od koga će onda uzmat vjeru? Koji Rafidije? Kad su protekvirili ashabe, onda moraju, znači nanećemo vjeru izgraditi, onda izgrade vjeru na delaletima, na strastima, na filozofijima i ono, filozofija ono što su uzeti iz drugih civilizacija i od drugih vjera. Dobro. Onda imamo ovdje dodatak vezano za dijete. Rekli smo malo prije, znači da bi dijete da bilo obavezno, muško ili žensko, da bilo obavezno da klanja. Kada je postane obavezno klanjati, to kada je postane punoljetno. Punoljetnost se vraća uglavnom, po većini učenjaka, jedno glavno obilježje punoljetnosti kod ženskog djeteta je hajz, da dobije hajz, a kod muškog da doživi noćni polucije. To su jedni od znakova, imaju drugi znakova punoljetnosti. Što znači, zna biti, zavisi od sredine, od mjesta, od osoba i od okolnosti vremena kojima se živi, može biti 9, 10, 11, 12, 13, 14 godine, znači u tom nekom rasponu. Dobro. A šta je prije punoljetnosti djeteta? Da li treba klanjati, ne treba klanjati? I po tom pitanju je došao hadis, uglavnom ocjenjen vjerodostojnim, a to je hadis u više rivajata je došao od Amr ibn Šuajba, a ono svoga oca, ono djeda, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao muru evladakum bi salah idha belagu seb'an, naređujte vašoj djeci da klanjaju kada dostignu dob od 7 godina. Vadribuhum alejha idha belagu ašra, i udarajte ih zbog namaza, znači ako neće klanjati, odbijaju da klanjaju, znači je dozvoljeno da se odgojno tuku da bi klanjali. Kada napuni 10 do 10. godine, dozvoljeno i udariti dijete zbog namaza. U farreku bejnom filme dađe i razdvojite djecu u postelji. Šta znači razdvojite u postelji? Znači razdvojite u postelji da se ne pokrivaju pod istim pokrivačem, kako su pojasnili komentatori hadisa. Uglavnom u hadisu znači pojašnjeno u stvari da je naređeno djeci da klanjaju kao trening, da se vježbaju od 7. godine. Trenutno treba i prije da se vježbaju, da klanjaju uz roditelje, ali od 7. godine već treba naređivati. Treba tražiti od njih da klanjaju. Naređivati. Naredba je na kome? Na roditeljima. Naredba na roditeljima. Grijeh na roditeljima ako ne navikavaju djecu na namaz. A na djetetu nije grijeh. Sve dok ne bude klanjala, znači sve dok kad postane punoljetno ne bude klanjala. Do punoljetnosti nema dijete grijeha, a imaju roditelji ako ga ne navikavaju na namaz.
Uz namaz drugi učenjaci ovdje nadovezuju druge stvari vezano za, za žensku djecu, da se od, u tom periodu počnu navikavati na maramu, da im se naređuje maramu, da se pokriva i tako dalje. Analogno na namaz, jel? Na druge obaveze, vađibe i tako dalje. Uglavnom, znači, ovaj hadis znači, presuđuje po tom pitanju, a to je da je vađib roditeljima da treniraju, vježbaju, odgajaju djecu na namazu od malena. Od 7. godine na jedan način, od 10. na drugi način, kako je pojašnjeno. Dobro. Neki učenjaci spominju ovdje meselo, ako bi dijete, recimo, ili kjafir postali muslimani, prije nego što izađe neko namasko vrijeme. Recimo, primi islam pola sata prije zalaska sunca. Ili dijete postane punoljetno, živi poluciju, primjer radi, ili žensko dijete dobije hajz prije nego što zađe sunce. Da li je obavezno da klanja taj namaz ili nije obavezno da klanja taj namaz zadnji u kojem je postalo punoljetno. Ispravno je da je obaveza da klanja taj namaz ako dostigne taj namaz koliko je dovoljno jedan rekat. Vraćajući se na tekst hadisa. Men edreka rakata min salati, faqad edreka salat. Ko dostigne jedan rekat od namaza, znači u njegovu namaskom vremenu, faqad edreka salat, dostigao taj namaz, pristigao na taj namaz. To po jednom stavu učenjaka, po većini učenjaka, znači, on, znači dovoljno je, znači koliko se može jedan klanjati rekat, koliko se može jedan klanjati rekat, 2, 3, 4, 5 minuta, ako prije zalaska sunca, recimo primjer, postane punoljetno dijete ili osoba primi islam, taj namaz je obaveza da klanja. Obaveza da klanja, znači, odnosno ako ne bi uspjelo tada, znači nakon što prođe to vrijeme, obaveza da taj namaz da ga naklanja. Drugo, mišljenje učenjaka koji kažu da ne samo vremenski period od jednog rekata, nego miqdaru tekbirati ihram. Kaže, period od tekbirati ihrama, odnosno da se izgovori Allahu Ekber. Ako može izgovoriti, prije što istekne to namasko vrijeme, obavezno klanjati taj namaz. To je shodno tumačenju, razumijevanju toga sa čime se prispijeva na neki namaz, koliko je dovoljno, koliko nije dovoljno. I ovdje što je još bitno da naglasim, a to je da osoba koja primi islam ili se vrati vjer, cijelo jedno dugi period bude u džahilijetu totalnom, ili kako od nas kažu džahilijetu kufru, pa se vrati islamu, vrati se vjeri, da li je obavezno da naklanja prethodne namaze koje nije klanjala prije islama. Ispravan stav na ono što kazuje vjerodostojan hadis, a to je da el islamu je džubu ma kablehu, kao što došlo u rivajetu u hadisu, islam poništa ono što je bilo prije njega, odnosno šta je džubu, znači jemhu poništava, briše ono što je bilo prije islama, misli se od grijeha, i da nije obaveza naklanjati prijetodne namaze. Nije poznato, jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikome od onih koji su primili islam za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije prenesen nijedan hadis u kojem da se spominje da neko ko je primio islam, da mu je rečeno hajde naklanja namaze prije islama. Naklanjavanje bi došlo kome? Osobi koja sebe tretira muslimanom, imala je osnovu islama ili šarala, nekad klanja, nekad ne klanja, jedan period klanjala pa ostavi i tako dalje, pa se poslije se vrati potpuno vjeri, počne praktiko vjeri kako treba, onaj period, oni ramazane ili namaze koje je propustio u tom periodu, da li treba naklanjati, ne treba naklanjati, to je poznato razumijem učenjacima, pa skupina kaže učenjaka, ako je to velik period, mnogo godina, mnogo ramazana, što je nemoguće, teško da se može to napostiti i naklanjati, onda treba učiniti teubu i spada obaveza naklanjavanja. Druga skupina učenjaka kaže, ne, obaveza naklanjati, naposti sve, sebi izračunaš, izbroj, 7 godina, 7 ramazana, 7 puta, 30, koliko dođe, naklanjavaj. I hajde redom, napaša te dane ramazana, a za namaze izračunaj. Znaš koliko godina ima dana, znaš koliko namaza i hajde naklanja farzove. Malo pomalo, ne možeš da jedan put sve. Svaki dan pomalo naklanjava i bilježi sebi, piši naklanjava. Jer si izostavio, nisi imao razloga da izostaviš.
A uglavnom, ovaj, a poznato tu i razilažimo učenjacima, to je početi mezeba, da obaveza naklanja onaj ko namjerno izostavi neki namaz. A vi znam poznato razilaženje. Četiri mezeba su na tome da je obaveza naklanjati namaz onome koji namjerno izostavi namaz, farz namaz, dok je skupina učenjaka se izdvaja u tome, među njima Ibn Tejmije zauzma žestoko taj stav, da u stvari onaj ko namjerno izostavi jedan ili stotinu namaza, da nije obaveza naklanjati, nego treba učiniti teubu. Iako naklanja nema nagrade, nema cevapa za to uopšte. Što tema za sebe, ovaj, ima i argumenti jedni i drugi koji dokazuju, znači, razilaženje ovdje, da li se može vršiti analogija na onog koji prespava i zaboravi klanjati namaz, da li se može vršiti analogija ko namjerno zostavi, ili se ne može vršiti analogija na taj hadis. Jer ono što došlo u šerijskim tekstovima, onaj koji treba naklanjati, koji je propisan naklanjati, onaj koji prespava namaz, zaboravi ga klanjati. Ta dva stanja. Da li je sad, ko namjerno izostavi namaz, analogno tome, preći da naklanja namaz? Što, znači, s četiri mezeba. Oni kaže, ako obaveza onaj koji, znači, nema grijeha što ga izostavio, prespavio ga ili zaboravio klanjati, ako je on obaveza da naklanja, pa preći onaj koji ga namjerno izostavio da ga naklanja. Preći. Dok, recimo, druga skupina učenjaka, što kaže šejh Islam Tejmije i drugi, u stvari, kaže, nije preći. Jer ovaj ima razlog što ga izostavi, pa ga zato treba naklanjati. Ovaj nema razloga, namjerno ga nije htio klanjati, on je griješan. I ako ga naklanja, bez teube mu ne važi taj namaz. Treba teubu učiniti. A kad teubu učini, onda ne potrebno da klanja. U svakom slučaju, oko toga ima veliko razilaženje. Došlo je u hadisu, Mutefku na lehi, od Abdullah ibn Mesuda. Kaže on, kulna ja Resulallah, kaže, enu ahadu, enu ahadu bima amilna fil džahilije. Kaže, Allaho poslao, ćemo mi biti kažnjeni za ono što smo radili u džahilijetu, prije islama. Pa je odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men ahsene fil islami. Kaže, lem ju ahad bima amed fil džahilije. Kaže, ko ahsene fil islam, ko, znači, kada primi islam, radi dobra djela, ostavi harame, izvršava vađib, ostavi harame. Znači, postani njegov islam lijep i dobar. Nije se primio onako bez veze radi formi riječi, a opet ostao u džahilijetu, iako je izgovorio šehadet i ušao islam, nego svoj, promijenio svoj život. Znači, izvršava vađib, ostavlja harame. To znači da mu se ahsan islam, da mu islam postao dobar. Kaže, lem ju ahad bi mamad, neće, kaže, biti kažnjen za ono što je radio u džahilijetu. O men esafil islami. Kaže, a onaj kaže, ko kada primi islam i opet nastavi sa lošim dijelima, sa haramima, kao i prije islama. Kaže, uhide bil avul vahir, bit će kažnjen za ono prije islama i u islamu što radi. Tu je tek sad isam u tefakun adehi. Ima i drugi rivajta u ovom kontekstu. A to je ono, postavlja se pitanje za ljudi koji prime islam, pa prije islama su radili određena dobra djela. Imaju li oni fajde od tih dobrih djela koji se rade prije islama? Kada primi islam, radili su neka dobra djela. Pomagali, činili pomagali drugim ljudima, dobročinstvo roditeljima činili i razno razna druga djela koja islam, po islamu su dobra djela. Mimo ibadeta, naravno. Imaju li nagrad za ta dobra djela? Ovaj hadis govori o tome. Znači, kada prime islam i znači, njihov islam bude dobar u smislu izvršavanja vađiva ostavljanja harama, znači imaće nagrad za dobra djela prije islama. I s ovim smo završili ovaj ovdje dio, taman dovoljno 50 minuta, pa ćemo nastaviti sljedeće, inšallah, mevaqit salah, namaska vremena. Molim Allah dželešanu da nam poveća fiqh u vjeri i da bude ovo dokaz za nas, a ne protiv nas.